Predstavnici opšte bolnice Republičkog fonda za zaštitu životne sredine i grada potpisali su danas ugovor o sufinansiranju projekta Uvođenje čistije proizvodnje za rad postrojenja i tehnologija koje smanjuju zagađenje životne sredine. Fond će sufinansirati projekat sa 21,2 miliona dinara, dok će grad izdvojiti sredstva u visini od 8 miliona dinara. Sa ovim projektom ćemo instalirati negde oko 144 kolektora koji će, koristeći sunčevu energiju, zameniti potrošnju mazota sa kojim smo do sada koristili kao energent negde u procentu oko 50%. Mogu da kažem da ovo nije prvi primjer saradnje, da smo i do sada sarađivali, da će i naredna godina biti izuzetno intenzivna u saradnji između grada i bolnice, ali da je ovo jedan dobar primjer zato što posle jedne značajne akcije koju ste sproveli vezano za zamenu stolarije i poboljšanju energetske efikasnosti, nastavljamo taj projekat, to je bitno za bolnicu, a za grad je bitno što je bolnica samo jedna od institucija gde sprovodimo ovakve i slične mere. Podsjetit ću da smo u toku ovog meseca imali otvaranje i obeležavanje istog projekta kada je kolevka u pitanju, da smo potpisali jedan ugovor kada je u pitanju gerontološki centar i da praktično svi veći budžetski korisnici koji imaju potrebu i mogućnost da na ovaj način ostvare uštede u daljoj eksploataciji i radu, zapravo dobijaju novčanu pomoć što od Fonda za zaštitu životne sredine Republike Srbije, što od Gradskog fonda za zaštitu životne sredine i na neki način pokušavamo da budemo primjer svim drugim gradovima kako sprovesti i uložiti novac, sprovesti investiciju koja se vraća za svega 5 do 6 godina i sve nadalje jeste jedna ušteda. Ovo nije prvi projekat takve vrste za fond. Mi smo u proteklih nepunih 2 godine oko 20 projekata sličnih realizovali na teritoriji čitave Republike i pre svega smo ih realizovali u objektima zdravstvene i socijalne zaštite, s obzirom da su to budžetski korisnici koji zaista imaju najveće probleme upravo kada su energenti u pitanju i nama je to posebno zadovoljstvo kada smo to radili i u Kolevci, u Subotici, radili smo i u nekim domovima za nezbrinutu decu i u Pančevu, gerontološki centar, bolnica u Požarevcu, evo već u funkciji sa svojim solarnim zagrevanjem tople potrošne vode. Energetska efikasnost uvek podrazumeva veće investicije u startu, ali značajne uštede u budućnosti uz očuvanje životne sredine. Na primjeru Subotičke bolnice to znači da će ogromne količine mazuta koje se svake godine i leti i zimi koriste da bi ova bolnica funkcionisala biti znatno manje i sa druge strane da će mazut kao jedan energent koji zagađuje životnu sredinu biti zamenjen sa jednim energentom koji nema nikakav uticaj na životnu sredinu, a to je sunce. Projekat bi trebalo da bude završen do aprila 2012. godine.